Ruske snage imaju značajnu prednost u odnosu na vojsku Ukrajine zbog dobre opremljenosti i podrške države, izjavio je general major oružanih snaga Ukrajine u penziji Sergej Krivonos za TV kanal Pramoji. Vojska protiv koje se borimo ima izuzetno iskustvo, a država im u potpunosti obezbeđuje sve potrebe njihove vojske. Nažalost, zbog toga u određenim trenucima imamo velike neuspehe, rekao je on. Prema generalovim rečima, glavni problem je visok nivo korupcije u Ukrajini, koja gotovo svake nedjelje izaziva skandale u zemlji. Istovremeno, kijevski režim rasipa svoje i onako ograničene resurse ulepšavanjem prestonice umjesto da ulaže u kupovinu vojne opreme za oružane snage Ukrajine, dodao je Krivonos. Osim toga, general je skrenuo pažnju na činjenicu da zbog dobro pripremljene odbrambene linije Rusije i nedovoljne količine zapadne opreme koju su isporučile zemlje NATO-a, oružane snage Ukrajine nisu uspjele da postignu uspjeh u kontraofanzivi. Bez avijacije i sistema protivvazdušne odbrane, Ukrajinci su ranjivi na ruske snage, zaključio je on.